Vučić. Radojičić podnio ostavku na funkciju potpredsjednika Srpske liste. U intervju za špansku nacionalnu televiziju TV Spanjola, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je da je potpredsjednik Srpske liste Milan Radojičić podnio ostavku na tu funkciju. Radojičić ne želi dalje da naškodi Srpskoj listi, rekao je Vučić, a prenosi Euronews. On je napomenuo da vidi Srpsku listu kao borce za slobodu i da to isto misle svi Srbi koji žive na Kosovu. U intervju za špansku nacionalnu televiziju predsjednik Srbije opisao je situaciju na Kosovu kao zabrinjavajuću. Podsjetimo, kosovski ministar policije Dželal Svečlja optužio je Milana Radojičića, potpredsjednika Srpske liste, da je organizator terorističkog napada u Banjskoj. Nakon toga je izjavio da je Radojičić ranjen i da se nalazi na VMA. S druge strane, Vučić je demantovao da je potpredsjednik Srpske liste, koji se inače nalazi na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije, Milan Radojičić bio ranjen u pucnjavi. Vučić, međutim, nije odgovorio na pitanje da li je Radojičić bio u Banjskoj. S druge strane, kosovski ministar Dželal Svečlja objavio je video iz dvorišta manastira Banjska na kojem se, kako tvrdi, vidi i Radojičić. Milan Radojičić priznao da je organizovao napad na sjeveru Kosova. Advokat Milana Radojičića, kontraverznog biznismena i sada već odlazećeg potpredsjednika Srpske liste, Goran Petronijević, pročitao je danas pismo u kojem je Radojičić prihvatio odgovornost za organizovanje oružanog sukoba kod Banjske. Advokat je to pročitao iz pisma Milana Radojičića koje je uputio javnosti. Ja, Milan Radojičić, od oca Rajka, rođen u Republici Srbiji, zbog mnogobrojnih spekulacija koje su se pojavile, obavještavam da sam zajedno sa sunarodnicima došao na sjever Kosova i Metohije u selo Banjska. Razlog našeg vraćanja bilo je da ohrabrimo srpski narod. Obavještavam sve dežurne progonitelje od Kurtija do mnogobrojnih inostranih pomagača da sam lično pripremio sve što se dogodilo. Ovome nisam obavještavao nikoga ni vlast Srbije, niti sam od njih imao bilo kakvu pomoć jer smo već tada imali različite stavove po pitanju otpora Kurtija. Kurtijevom teroru, pročitao je advokat iz pisma Radojičića. Kosovski ministar policije Dželal Svečla optužio je Radojičića da je organizator terorističkog napada u Banjskoj. Nakon toga je izjavio da je Radojičić ranjen i da se nalazi na VMA. Kurti. Iza terorističkog napada vjerovatno ima i Moskve. Iza terorističkog napada na sjeveru Kosova vjerovatno ima i Moskve. Ovo je u intervju Avdi Avdiću za portal istraga.ba rekao premijer Kosova Albin Kurti. Kosovski premijer govorio je i o prijedlogu albanskog premijera Edija Rame da KFOR preuzme kontrolu nad sjeverom Kosova. Nama trebaju zajedničke patrole naše policije i KFOR-a po granici između Kosova i Srbije. A što se tiče drugih stvari, to je već utvrđeno. Bilo gdje na Kosovu, prvi taj koji odgovara je naša policija, potom EULEX i potom KFOR. I ne mislim da ova formula treba da se mijenja, izjavio je Kurti. Dragan Bursać. Teroristi sa Kosova su državni službenici Srbije. U općinama na sjeveru Kosova prvo je proglašen dan žalosti radi ubijenih terorista. Nakon toga je dan žalosti proglašen u Srbiji, zatim u entitetu RS. Čak su i pojedine općine u Crnoj Gori ispred službenih prostorija spustile zastave na pola koplja. Nakon pogibije terorista u sukobima sa policijom Kosova uslijedilo je svojevrsno stvaranje novog kosovskog mita. Bosansko-hercegovački novinar i kolumnista Dragan Bursać za portal vijesti.ba kaže da ovaj slijed događaja nije ništa novo. To je klasična velikosrpska mitologija. Pravljenje od zločinaca heroja je gotovo recept velikosrpske ideologije. Vidjeli smo Karadžića, Mladića i brojne druge očevidne zločince koji su u tom pranju i prekrajanju historije postajali velikosrpski heroji. Tako da ovo zapravo jedan stari, dobri i oprobani posao brisanja realnosti. Izbunjivanje javnosti, ta javnost neće ili ne želi ili ne može da shvati istinu, kaže Bursać. On je naglasio da se radi o teroristima. Mene ne bi začudilo da oni osvanu i na crkvenim freskama, izjavio je Bursać za vijesti.